Vlasnici brodica u Jazinama i dalje imaju iste zalište, iako su mnogi strahovali za njegovu budućnost. Uvala Jazine nakon rekonstrukcije postala je atraktivna šetnica s nekoliko ugostiteljskih objekata. Što se tiče samog istezanja, puno lakše je, dosta čistije je i malo suvremenije to sve skupa napravljeno. I dok su jedni novo ruho objeručke prihvatili, drugima će trebati malo vremena da se naviknu. Po meni je bilo puno lipše prije nego sada. Mislim, lakši pristup brodima i uporinjivanje. I interesantnije je bilo, to je starinski način bio. Da. A inače sad je ovo ovako, valjda je to rad toga što je to sada modernija situacija. U modernizaciju je uloženo gotovo 3 milijuna kuna. Mnogo je nove opreme. Prije ova dizalica nije uopće postojala. Spremište nije postojalo, kolica koja su potrebna da se doveze brod na ovo stezalište nije postojalo. Tako da je Županijska lučka uprava samo u ovu opremu koju vidite uložila preko 350 tisuća kuna, a planiramo još toga uložiti, pogotovo u ogradni dio. Inače, Upravno vijeće Županijske lučke uprave propisalo je maksimalnu visinu tarifa. Primjerice, ležarina za brod do 5 metara ovdje iznosi 600 kuna za 7 dana. Cijene će ostati iste i u slučaju da dođe koncesionar, što bi se u teoriji moglo dogoditi nakon što se ovo pomorsko dobro upiše u zemljišne knjige.